Danas se nalazimo u galeriji Juraj Klović, tu je galerija Hrvatskog društva likovnih umjetnika. Dakle, večeras predstavljamo novo izabrane članove koji su dobrodošli u Hrvatsko društvo likovnih umjetnika. Znači, 14 kandidata je bilo prijavljeno, njima se svima zahvaljujem i čestitam ovoj osmorici koji će današnjim danom biti primljeni u članstvo. Postoji komisija koja i povjerenstvo koje izabire radove, uglavnom se radi o 3 člana umjetničkog savjeta Hrvatskog društva likovnih umjetnika i 2 povjesničara umjetnosti koje dođu sa strane, koje mi angažiramo kao udruženje, i njih 5 zapravo žirira prispjele radove. Dakle, mi raspišemo natječaj, na tom natječaju se javljaju likovni umjetnici koji žele pristup u članstvo Hrvatskog društva likovnih umjetnika i nakon toga, jasno, uz radove koji prilože, osim akademaca koji imaju direktan upis u Hrvatskog društva likovnih umjetnika, dakle, oni koji su završili klasičnu akademiju likovnih umjetnosti, svi drugi moraju donesti radove. I po osnovu tih radova se onda ocjenjuje zapravo njihova kvaliteta i tako se i autori primaju. Pa dakle, za njih to članstvo znači na neki način egzistenciju, odnosno put u likovnu umjetnost. Mi im kao udruženje osiguravamo u smislu da oni mogu preko nas, recimo, prodavati svoje proizvode, likovne uratke ili bilo kakve druge proizvode primijenjene umjetnosti, recimo. Dakle, mi im omogućujemo da normalno posluju preko računa Hrvatskog društva likovnih umjetnika. Znači, ostvaruju na neki način svoju egzistenciju. Tu ima dvodimenzionalnih radova i trodimenzionalnih, zavisi od medija kojim se pojedini likovni umjetnici bave, zapravo vizualni umjetnici, danas je taj pojam već se proširio i na vizualnu umjetnost. Dakle, od tih dvodimenzionalnih radova imamo monokromne i višekromne uratke, a također od trodimenzionalnih radova imamo skulpture, nešto u reljefu, a nešto u trodimenzionalno dijelu. Naravno, uvijek je dobro biti član Hrvatskog likovnog društva. To je jedan status, početak jednog malo višeg statusa kao slobodnog umjetnika. I naravno, to je jedna velika čast. Znači, spoj zemlja koja prihvaća i čovjeka koji grabi je taj moj statement subsounda kojim ja predstavljam sve svoje radove kroz tu određenu strukturu. Nastaju spontanom spoju prvog mikromomenta, prve vibracije koja potiče proces stvaranja misalnog oblika u trenutku prepuštanja zemlji. A tehnički dio je specifičan po tome što nekakve slične teksture uobičajeno u keramici umjetnici dodaju, znači stvaraju izgradnjom, dok ja imam jednu tehniku, napravila sam sama jedan alat, kojim praktički taj dio, recimo tako, grebem ispod površine. Kad sam dobio rezultate u kad 11. mjesecu da sam primljen, sam bio sretan, ali evo nisam očekivao da će odmah biti organizacija izložbe, tako da je ovo bilo baš lijepo ugodno iznenađenje. Znači, 2-3 slike zapravo sam izložio, ova je najnovija, jedno stablo, zove se Mjesec nad stablom, ima jednu malo dublju priču, psihološku, jer nije samo na slici ono što je vidljivo, mjesec i stablo, nego to je jedna priča o stablo koje je pokušavalo rasti, pa je bilo malo iskrivljeno, pa sanja o krošnji, plodovima i tako, malo jedna dublja simbolika. Moj glavni medij su boja. Koristim najčešće vrlo jake, kao što je vidljivo, boje. Znači, slike su vrlo kolorističke i one su mi važne zbog toga što kroz njih mogu najlakše izraziti nekakve svoje emocije i unutarnja stanja. Osim nekakve okvirne skice, prije nego krećem u stvaranje, dalje se vodim spontano. Znači, kad je platno predamnom, ja zapravo onda vidim kud me boja vodi. Znači, ideja se može promijeniti tijekom stvaranja, tako da je to uvijek jedan onako više spontani proces nego rad prema točno određenoj skici. Kao što ovdje imamo crveno stablo jedno, tako i gore na Učki postoji jedno crveno suho stablo koji je dio land art staze, šetnice umjetničke, na kojoj je otprilike 20 land art i rock art radova. Šetnica je lagana, mogu ići i djeca, obitelji sa djecom, stariji ljudi, tako da evo, to je jedna ovako posebna atrakcija, jedinstvena u Hrvatskoj, nema je baš kod nas, a ni šire je tako nešto za vidjeti, pa mislim da se evo i Rijeka i Primorsko-goranska županija mogu ponositi da je to na njihovom teritoriju tako nešto napravljeno.